Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Ovo su najvažnije vesti. U jesen, nakon završene berbe, počinje priprema za narednu vegetaciju. Stručnjaci savjetuju voćarima da obavezno izvrše zaštitni tretman hemijskim sredstvima na bazi bakra. Tradicionalna manifestacija Plodovi rađevine u organizaciji Turističko-sportske organizacije opštine Krupanj bit će održana sutra na platovu ispred biblioteke Politika u Krupnju. Grad Šabac i Kancelarija za mlade finansiraju projekat Osvesti se, obavesti sve i spasi pse, koji ima za cilj smanjenje pasa lutalica na gradskim ulicama. Fudbaleri Mačve sutra dočekuju ekipu Trajala iz Kruševca. Utakmica 14. kola Mozart Bet Prve lige Srbije igra se na stadionu Mačve od 16 časova. U Šapcu sutra sunčano i toplo, maksimalna temperatura 23 stepena. Stručnjaci Dobre godine DOO iz Klenja podsjećaju voćare da u jesen nakon završene berbe počinje priprema za narednu vegetaciju. Radovi u voćnjaku počinju sa održavanjem higijene. U narednom periodu, kada opadne oko 70% lisne mase, neophodno je izvršiti zaštitni tretman hemijskim sredstvima na bazi bakra. U zasadu šljive na imanju porodice Pejanović u Štitaru voćke ulaze u fenofazu mirovanja. Voćnjak se nalazi u odličnom zdravstvenom i vitalnom stanju i pod budnim okom je savjetodavca Hristine Trifunović iz firme Dobra godina. Radovi u voćnjaku nisu završeni sa obavljenom berbom i u narednom periodu voćari moraju obaviti bitne agrotehničke i hemijske mere. U zasadima koštičavog jabučastog voća sledi zaštitni tretman sredstvima na bazi bakra. U ovom trenutku na voćkama se nalazi još uvek mnogo lista. Moramo staviti akcenat na to da ćemo sačekati bilo da se radi o koštičavom voću ili u jabučastom voću, jezgrastom, kako god. Znači, moramo sačekati da sa stručnog aspekta opadnu 2/3 listova, odnosno nekih 70-80%. I naravno, još jedna jako važna stvar, znači stvar koja je vezana za tu primjenu, odnosno aplikaciju tih preparata, jeste da se praktično taj depozit na samu krunu, odnosno na krošnju voća, mora nanositi na temperaturama koje su negde oko 8 stepeni opcijeno, znači ne ispod 8 stepeni, i naravno po nekom vremenu koje je, da kažemo, mirno, bez jakog intenziteta vetra itd. Plavim prskanjem dezinfikujemo voćnjake i obezbeđujemo dobar start za proleće. Kada lišće, bilo da se, opet kažem, radi o jabučastom koštičavom voću, krene da opada. Svako mesto gdje je došlo do opadanja lista predstavlja, da kažemo, jednu ulaznu ranu za sve patogene koje se mogu naći tu. Praktično ti patogeni prezimljavaju na pukotinama kora, zatim prezimljavaju pupoljcima, prezimljavaju rak ranama grana, stabla itd. Te iz tog razloga praktično prezimljavaju, ulaze kroz te rane koje nastaju na mestu opadanja listova, a mi praktično zajedno sa poljoprivrednim proizvođačima, mi, da kažem, stručnjaci sa poljoprivrednim proizvođačima, plavo prskanje radimo u cilju dezinfekcije tih rak rana, rana, generalno stabala, grane itd. gdje može doći do ostvarivanja infekcije. Postoji jedan termin koji se kod nas u struci naziva inokulum. Inokulum je praktično izvor zaraze, izvor infekcije. Inokulum je mjesto odakle počinje svaka infekcija i od tog inokuluma i količine inokuluma u suštini zavisi intenzitet infekcije na proleće. Da ne bismo imali taj inokulum u svakom voćnjaku, u ovom voćnjaku, bilo gde, znači mi ćemo izvršiti to plavo prskanje bakarnim preparatima. To su preparati takozvani bakarni preparati, a oni u svom sastavu u najvećoj meri sadrže jedinjenja bakra. To su bakarni oksihlorid, bakar oksid, zatim bakar hidroksid, bakar sulfat i tako dalje. Znači, to su sve preparati koji se mogu primijeniti u ovoj fenofazi koštičavog voća. Plavo prskanje u zasadima koštičavog voća i jabučastog voća je obavezno i njime se smanjuju infektivni potencijal raznih patogena koji prezimljavaju u zasadima, čime se stvaraju uslovi za zdrav i vitalan zasad.
Tradicionalna manifestacija Plodovi Rađevine u organizaciji Turističko-sportske organizacije opštine Krupanj biće održana sutra na platovu ispred Biblioteke Politika u Krupnju. Pored sajma poljoprivrednih proizvoda u okviru programa biće organizovana Fićijada, takmičenje za najvećeg gurmana Rađevine i kviz za osnovce. Plodovi Rađevine i ovoga puta održavaju se pod pokroviteljstvom opštine Krupanj. Osmišljena s ciljem da proizvođačima olakša prezentaciju i plasman poljoprivrednih proizvoda, manifestacija Plodovi Rađevine po 10. put okupiće izlagače iz zapadne Srbije i Vojvodine. Pored sajma poljoprivrednih proizvoda, učesnici će se takmičiti u pripremanju gulaša, ali i drugim veštinama. Ova manifestacija koja je ponikla od nešto skromnije krompirijade odavno je već prevazišla okvire Rađevine. Pa ćemo sada imati i izlagače iz Podrinja, čitave zapadne Srbije, centralne Srbije pa i same Vojvodine. Obzirom da se u jesen ubiraju plodovi rada na proleće i leto, ovo je najbolji period da naši domaćini i naši izlagači izlože svoje plodove. I upravo tako počinje manifestacija izložbom poljoprivrednih kultura, poljoprivrednih proizvoda, proizvoda domaće radinosti, ali ove godine će i sama manifestacija imati šarenolik program. Prošlogodišnje takmičenje za najsnažnijeg čoveka Rađevine ovoga puta ustupit će mesto najvećim gurmanima u kulinarskom nadmetanju i pripremanju gulaša. Fićijada nije imala premca u svojoj atraktivnosti, pa će i ovoga puta vozila biti parkirana u samom srcu Krupnja. Planirano je da se manifestacija završi oko 17 časova, kad će biti i dodela vrednih nagrada, a naši posjetioci imaće priliku i da vide i da se fotografišu u jednom improvizovanom rađevskom selu, odnosno kako izgleda rađevsko jedno dvorište na selu. I sve pod sloganom Rađevina je da rađa, a Krupanj da to što rodi bude krupno. Ja koristim priliku da pozovem sve ljude koji su zainteresovani da u nedelju dođu u Krupanj i da se zajedno družimo i uživamo u plodovima Rađevine. Plodovi Rađevine održavaju se u organizaciji Turističko-sportske organizacije, a pod pokroviteljstvom opštine Krupanj. Formirane su grupe edukatora, aktivista, anketara, grafičkih dizajnera i administratora društvenih mreža koje će dati doprinos u realizaciji projekta koji za cilj ima spasavanje pasa i uklanjanje sa ulica. Građani, pre svega mlada populacija, će biti informisana jer većina i dalje ne zna prednosti sterilizacije, zašto je pas na ulici, ko je kriv za to, kako mogu da mu pomognu i kome treba da se obrate. Osvesti se, obavesti sve i spasi pse je projekat Udruženja Pravo na život, čija je realizacija počela ove sedmice, a preko Kancelarije za mlade ga finansira grad Šabac. Da ćemo raditi na edukaciji ljudi, da ih osvestimo koliko je važno da se poštuju sve odredbe zakona i o dobrobiti pasa. Zatim da je naša obaveza da ih obavestimo, znači putem svih medija, svih formi i na kraju da time pokušamo bar malo da doprinesemo spašavanju i sebe i pasa. Udruženje je pre dve godine počelo saradnju i sa Azilom za pse, gde su volonterski angažovani oko gradskog prihvatilišta, ali i pomažu psima da se socijalizuju, hrane ih, šetaju i brinu o njima. Mi smo sa proleća krenuli sa optimističnim rešavanjem problema pasa na ulici. Takođe je prihvatilište u principu popunjeno i dobilo je zabranu hvatanja pasa, tako da smo bili optimistični da ćemo na neki način rešiti pse na ulici, odnosno njihovo razmnožavanje time što je grad odvojio određenu količinu novca i sterilisao pozamašan broj pasa.
Takođe su ti psi vakcinisani i apsolutno su imali tretman kao i psi u azilu, u smislu da im je bila obezbeđena veterinarska nega, imali su hranitelje koji su ih redovno hranili na ulici, oni su na određenim lokacijama i navikli na ljude koji su tu u opticaju. Formirane su grupe edukatora, aktivista, anketara, grafičkih dizajnera i administratora društvenih mreža koje će dati doprinos u realizaciji projekta. Mladi su upravo ta populacija i naša ciljna grupa na kojoj ostaje praktično da privedu rešenje kraju. Znači, očekujem da stvorimo jednu mladu vojsku koja će svoju energiju da iskoristi, da u principu ono što smo mi počeli završi na pravi način, a to je jedini human način, znači da svi psi nađu domove i da prestane nekontrolisano razmnožavanje pasa. Da su mladi zainteresovani za ovaj projekat potvrđuje veliki broj zainteresovanih na radionicama koje se sprovode u Kancelariji za mlade. Jedan projekat koji je važan ne samo za Kancelariju, već za ceo grad, to je osvesti se spasi pse, kome je grad, odnosno Kancelarija za mlade grada Šapca, koja se finansira iz budžeta grada, opredelila blizu pola miliona za rešavanje problema pasa. Naravno, kroz ovaj projekat rešit ćemo samo jedan deo, jer to je jednostavno proces, jedan deo problema, ali verujemo da će se umanjiti. I zadovoljstvo mi je iz predstavljanja također da vidim veliki broj zainteresovanih mladih ljudi koji će učestvovati na samom projektu. Po završetku realizacije projekta, Udruženje Pravo na život se nada da će građani biti više informisani, jer većina i dalje ne zna prednosti sterilizacije, zašto je pas na ulici, ko je kriv za to, kako mogu da pomognu i kome treba da se obrate. U maloj sali hotela Sloboda predstavnici Rotari kluba Šabac uručili su dronove predstavnicima 8 osnovnih škola koje su saradnici na zajedničkom projektu sa Ministarstvom prosvete. Projekat nosi naziv Za lepše škole, a dronovi su uručeni šabačkim školama Jevrem Obrenović, Stojan Novaković, Laza Lazarević, Nata Jeličić, kao i Laza Lazarević iz Klenja, Žika Popović iz Vladimiraca, Dositej Obradović iz Volujca i kralj Aleksandar Karađorđević iz Prnjavora. Ovogodišnji pesnički maraton u organizaciji Kulturnog centra trajao je 4 dana. Počeo je čitanjem poezije Branka Ilića Vanjke, nastavljen promocijom Nataše Radosavljević Nare, performansom pesnika Aleksandra Saše Srnića, a poslednje veče bilo je rezervisano za zavičajne pisce. Veliki broj učesnika i posetilaca zaljubljenika u pisanu reč dalo je doprinos književnoj manifestaciji. Nataša Radosavljević Nara je liričar i simbolista i piše o suštini života. Njena dela najviše u kratkoj formi obrađuju temu ljubavi. Knjiga Tihovanje, tihuvanje prevedena je na makedonski jezik i uz pesme o ljubavi donosi rodoljubive i duhovne stihove. Knjige su veoma raznovrsne, imaju nešto što im je zajedničko. Znači, u pitanju su u knjizi, knjiga je jedno malo umetničko delo, u njemu postoje i ilustracije i moje slike, pošto sam ja i slikar, znači slikar-pesnik i pesnik-slikar. Ono po čemu se razlikuje to je da svaka knjiga ima nešto što je specifično, da li je to u izgledu, da li je u pisanju soneta, da li je knjiga u kojoj je jedna pesma, prva pesma pisana rukom, da li je to posebna kategorija pesme koja se zove trolist. U svakom slučaju svaka od njih je vrlo specifična. Pesnički maraton počeo je čitanjem poezije Branka Ilića Vanjke, nastavljen promocijom Nataše Radosavljević, performansom pesnika Aleksandra Saše Srnića, a posljednje veče je posvećeno piscima iz Šapca i okoline. Mi već tradicionalno održavamo jednu predivnu manifestaciju Pesnički maraton i u okviru Pesničkog maratona ove godine smo nešto promenili koncept, tako da ćemo ove godine okupiti na završnoj večeri samo šabačke pesnike, da to bude jedno intimnije druženje, jer inače ta manifestacija je međunarodnog karaktera, a ove godine smo se odlučili za jednu drugačiju koncepciju. Gošća pesničkog maratona, Nataša Radosavljević, koja se po prvi put predstavila Šapčanima, do sada je objavila 4 knjige pesama, Protok energije, Sažimanje, Poljubac tišine i Tihovanje. U knjigama se nalaze i njene ilustracije, a na koricama slike koje je sama naslikala.
Virus gripa još nije dijagnostikovan u Srbiji u ovoj sezoni, kažu Institutu za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, a sudeći po broju onih koji su se do sada zaštitili protiv njega, za vakcinama protiv influence vlada veliko interesovanje građana. Samo u prvoj nedelji imunizacije vakcinu protiv gripa primilo je skoro 80.000 ljudi. Inače, kako je Batut saopštio, Srbija bi mogla da se suoči sa masovnijim obolevanjem od gripa u ovoj sezoni, posebno ako obuhvat imunizacije prioritetnih ciljnih grupa bude nizak. Fudbaleri Mačve sutra dočekuju ekipu Trajala iz Kruševca. Utakmica 14. kola Mozart Bet Prve lige Srbije igra se na stadionu Mačve od 16 časova. Inače, za ostali meč 11. kola sa ekipom Železničara, koji su Šapčani odložili zbog odigravanja kupa utakmice, zakazan je za sredu 26. oktobra. Susret u Pančevu počinje u 14 časova. Veliki jubilej pola veka karatea u Šapcu biće obeležen velikim međunarodnim karate turnirom u sportskoj hali Zorka sutra od 10 sati. U sklopu programa obeležavanja predviđena je i dodela posthumnih priznanja majstorima karatea koji su na najbolji način tokom života promovisali karate sport u Šapcu. Zahvalnice će biti uručene donatorima koji su pomogli organizaciju obeležavanja ovog značajnog jubileja, a bit će organizovana takmičenja u katama i borbama za sve kategorije. Organizatori su Karate klub Soko iz Majura, Šabac Fujimi i Kaišin. Pozvali smo sve klubove iz Srbije, ko će se odazvati. Ne znamo, znamo otprilike ko neće, to su ovi iz VKF-a koji sa nama neće se druže, ali tako je kako je. Tom prilikom želimo da uručimo posthumno i zahvalnice našim usnulim u gospodu majstorima karateja, Veselinu Trifunoviću, Jovanu Stameniću, Ljubiši Radoviću, Vinki Pavlović, Veroljubu Arsiću, Miroslavu Mićku Kostiću i Milunu Jovanoviću. To su naši dragi majstori koji su nas napustili, pa želimo i njihovim članovima porodice da uručimo tu zahvalnicu, jer su oni zajedno sa nama učestvovali u propagiranju, da tako kažem, ovog divnog karate sporta. Predviđeno uručenje zahvalnica svim donatorima koji su pomogli da se ovo održi. Onda ćemo imati takmičenja u katama i u borbama, gde će učestvovati sve kategorije. Nagrade su predviđene za najmasovniji klub, za najuspešnijeg takmičara, za najuspešniju takmičarku i pehari za sve prve, drugo i treće plasirane takmičare na tom turniru. Prilika da pozovete ljubitelje karatea, sve Šapčane, je li tako? Da dođu, da pogledaju tu divnu dečurliju, da im pomognu, da ih podrže, da istraju u ovom divnom sportu, jer ja sam već 52 godine u ovom sportu i danas dan sam čak i aktivni takmičar. Jedan od najstarijih takmičara na svijetu, prema tome imaju i primjer čovjeka sa 75 godina da se i danas dan i takmiči i to na svjetskom nivou. Muška seniorska ekipa OKK Šapca sutra startuje takmičenje u drugoj regionalnoj ligi Zapad. Naši Šapčani u prvom kolu gostuju ekipi Babajić u ligu. Utakmica se igra od 18 časova. Do promjene termina utakmice došlo je i kod košarkašica Duge, koja će drugo kolo regionalne VABA lige u Šapcu odigrati u sredu 19. oktobra. Susret sa ekipom Banovića iz BiH igra se u hali Šabačke gimnazije od 20 časova i 30 minuta. A naši mladi vaterpolisti Šapca sutra nastavljaju takmičenje u Voš ligi. Treće kolo održava se u Novom Sadu, a Šapčani od 10 sati snage u bazenu će odmeriti sa ekipom Zemuna. Sad kasnije sastaju se Vojvodina i Obrenovački Tent. Da pogledamo i kako nas vreme očekuje narednih dana u našem gradu.
Šapcu sutra sunčano i toplo, maksimalna dnevna temperatura 23 stepena. Servis je prodaja online fiskalnih kasa i printera NECA Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama. Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. NECA Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju na licu mesta regionalne radiotelevizije AS. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.